Izborna platforma utvrđena, izborna politika poznata. Ne zna se, međutim, ono najvažnije. S kim će stranka Marka Pavića u koaliciju na narednim opštim izborima u Republici Srpskoj? DNS ni nakon današnje sjednice predsjedništva nije želio otkriti svoje adute na izborima. Lider Marko Pavić rekao je da DNS ne odustaje da njegova stranka da jednog od dva kandidata vladajuće koalicije u Srpskoj, ili za predsjednika Republike Srpske ili za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Još uvijek nismo imali koalicione razgovore, niti na nivou koalicije koja sada funkcioniše u Narodnoj skupštini, niti je DNS imao razgovore sa strankama koje čine opoziciju u Republici Srpskoj. Mi smatramo da još ima vremena za te razgovore i da je čak i rano još uvijek razgovarati. Bez obzira što zvaničnih razgovora nije bilo, jasno je da na relaciji SNSD-DNS postoje nesuglasice. SNSD ne odustaje od želje i namjere da ima oba kandidata. Lider SNSD-a Milorad Dodik u posljednje vrijeme čak i ne spominje DNS. Ja isto ne spominjem SNSD. Vi ste razgovarali, žuri vam se? Ne žuri nam se uopšte, ali kažem, niti on spominje nas, ni mi njega. Mi sad ganjamo svoj program, imamo svoj program i ovo je dio našeg programa i mi ćemo nastojati našim koalicijnim partnerima uslovno da kažem da naturimo naš program. Kako ćemo proći u razgovorno, vidjet ćemo. Iako na nivou koalicije ništa nije dogovoreno, cilj stranke je odavno dogovoren. Plan je da DNS na narednim izborima osvoji više od 100.000 glasova, više od 12 poslanika i jedna od dvije najznačajnije funkcije, predsjednik Republike Srpske ili član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Pavić je rekao da će se ova stranka zalagati i za konstitutivnost Srba u 4 kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine u kojima Srbi nisu konstitutivni.